trenažni proces u trenerskom klubu osoba s invaliditetom Maglaj i okuplja i zdrave osobe traje tokom cijele godine. Znači, mi smo u januaru već krenuli ono aktivno da se pripremamo, jer nam je prvo kolo federalne lige za juniore, seniore i kadete trebalo da krene 15.3. Znači, kontrolno takmičenje zadnje naše je održano 1. marta povodom dana nezavisnosti Bosne i Hercegovine. Tako da od tad bilo je govore da krenemo s prvim kolom, međutim predstavnici koji vode federalnu ligu su poslušali struku i ljekare i sve ostale naredbe, tako da trenutno aktivnosti su nam na nuli. Ono što jest odrađeno je urađena dezinfekcija prostorija strelišta i to je sve da još uvijek miruje do nekog pokretanja dvoranskih sportova kao što su rukomet, košarka i ovo ostalo, tako da bi se i mi mogli tu nekako vidjeti. Mada mi bi mogli da koristimo uz razmak, uz socijalnu distancu i sve ostalo, međutim onda bi kršili neke druge naredbe o okupljanjima i tome svemu, tako da još uvijek sve to stoji do kretanja federalne lige, odnosno do takmičenja na međunarodnom planu. Naša dva strelca trebala su sredinom 6. mjeseca, znači tačnije od 11. do 18. da učestvuju na Evropskom prvenstvu u Laškom u Sloveniji. To prvenstvo je odgođeno za 19. novembar 2020. Pa ja se nadam da će se ta situacija smiriti i da će to biti kako treba. Mislim, nadamo se, ali moramo se ponašati u skladu sa pravilima i normama, odnosno naredbama. Svako ponašanje mimo toga skupo nas košta, jer dolazi do tih neželjenih posljedica. Što se tiče svega ovoga, čekamo upute federalne lige, pratimo izvještaje međunarodnog paraolimpijskog komiteta kad je u pitanju međunarodni sport i nadamo se da će to što prije da krene, kako bi mi obavještili naše članove da krenemo sa trenažnim procesom, odnosno da krenemo sa takmičenjem.